Vojna akademija, Medicinski fakultet VMA, Vojna gimnazija i Srednja stručna vojna škola 1300 Kaplara raspisale su konkurs za upis novih učenika i kadeta. 100 kadeta iz građanstva upisuje se na Vojnu akademiju na 7 akreditovanih studijskih programa. Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije upisuje 25 kadeta, buduće vojne lekare. Vojna gimnazija upisuje 80 učenika, a Srednja stručna vojna škola 1300 Kaplara 70 učenika u prvi razred. Konkurs traje od 15. februara do 31. marta i svi naši kandidati i budući kadeti i učenici mogu svoju dokumentaciju podneti ili lično na adresama škola ili putem pošte. Polaganje prijemnih ispita zavisi od škole koju upisuju budući učenici i kadeti. Za Vojnu akademiju polaže se matematika i fizičko, za Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije, hemija, biologija i fizičko. Sve norme, opšte i posebne uslove konkursa naši budući kadeti i učenici mogu da pogledaju na sajtu Ministarstva odbrane, Vojne akademije i Medicinskog fakulteta VMA ili srednjih vojnih škola za koju konkurišu. Prema Krstovićevim rečima, kadeti su iz gotovo svih gradova Srbije, pa i Pirota i Pirotskog okruga. Svi oni se trude da škole završe sa najvišim uspehom i u tome uspevaju, ocenio je Krstović. Promocija vojnih škola i fakulteta, osim u Pirotskoj gimnaziji, održana je i u tehničkoj školi u Pirotu.